U glavnom gradu Ukrajine počela je opšta mobilizacija, naredbu je objavio vojni komesar Obolonskog okruga Kijeva. Prema dokumentu, muškarci moraju da se pojave u vojnom odseku u roku od 10 dana, navodi ukrajinski portal Strana. Ovo se odnosi i na one koji nisu dobili sudske pozive ili naredbe za mobilizaciju. Ranije je u Ukrajini objavljena opšta mobilizacija u Ivano-Frankivskoj oblasti, na zapadu Ukrajine. Prema dokumentu, svi muškarci koji žive u Ivano-Frankivskoj oblasti moraju da dođu u gradski teritorijalni centar u roku od 10 dana od dana objavljivanja naredbe. Portal ne precizira da li su slična naređenja izdali i vojni komesari drugih okruga ukrajinske prestonice, međutim smatra se da se takve mere preduzimaju širom Kijeva.